U Novopazarskoj opštoj bolnici hospitalizovana su 33 pacijenta oboljela od COVID-19, od kojih su dva priključena na respiratore, a tri na kiseoničkoj potpori, saopštio danas štab za vanredne situacije. U posljednjih 24 sata, prema podacima štaba, na bolničko lečenje primljeno je 5 osoba, a u COVID-ambulanti pregledano je 58 pacijenata, od kojih se njih 34 prvi put javilo lekarima. U Novom Pazaru su utorak i sredu urađena 133 PCR testa građana, od kojih je kod 21 potvrđeno prisustvo virusa korona. Objavljeno je danas na sajtu Zavoda za javno zdravlje. Zavod za javno zdravlje je objavilo da je u odnosu na posljednji presek od 10. novembra registrovano 17 novih slučajeva zaraze.